Dinar prema evru vredi isto kao pre mjesec dana, a na godišnjem nivou jače je za 0,4%. Indikativni kurs dinara prema dolaru skočio je u petak za 1,1% na 103,56 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru ojačao za 3,4% na mjesečnom i za 1,8% na godišnjem nivou, a u odnosu na početak ove godine jači je za 1,3%. Donosimo detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 9. mart. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u Poštanskoj štedionici 116,40, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u AIK banci 114,05. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je banka Poštanska štedionica 118,46 dinara za evro, dok je Sberbanka bila najnepovoljnija 121,13 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 116,5, dok je prodavan za 118 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Inteza 97,97, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Komercijalna banka 100,60 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo izdvojiti u banci Inteza 108,28, dok je najmanje dinara uzimala Raiffeisen banka 105,19. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u ProCredit banci 105,78, dok je najpovoljnija za prodaju bila Adico banka 109,12 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo izdvojiti u Komercijalnoj banci 116,92, dok je Raiffeisen banka za 4 dinara i 12 para bila povoljnija 112,80 dinara za franak.